Projekcijom filma Nakon ljeta bosansko-hercegovačkog režisera Danisa Tanovića otvoreno je drugo po redu Bingo ljetno kino. Svečanoj premijeri na Trgu slobode prisustvovalo je nekoliko stotina građana koji će narednih dana moći uživati u projekcijama Open Air programa. I ove godine Sarajevo Film Festival donio je 8 sjajnih filmova u naš grad, čime smo i mi sada konačno na jednoj od festivalskih lokacija, dakle, pored Sarajeva i Mostara. Po završetku osmodnevne manifestacije, organizatori kina na otvorenom najavili su dolazak i poznatih glumaca i režisera u Tuzlu. Ove godine Sarajevo Film Festival i naš tim bili su inovativni i 21. avgusta, nakon projekcije domaćeg filma Jim, koji je režirao Srđan Vuletić, protagonisti tog filma će da se poklone tuzlanskoj publici, što dokazuje da smo donijeli još jedan dašak tog filmskog glamura koji se već 30 godina događa u Sarajevu. Tuzlanski kanton nastoji ojačati svoje turističke potencijale, a ova manifestacija odlična je prilika za povezivanje turista. Bingo ljetno kino trajat će do 23. avgusta, a u slučaju kiši ili drugih vremenskih neprilika, projekcije će biti premještene u BKC Tuzla.